Studentski parlament na Filozofskom fakultetu ne miruje. Ovih dana prave, kažu, i više nego dugačku listu problema koje su uočili u radu fakulteta. Nastavni proces se ne sprovodi u skladu s Bolonjskom deklaracijom, nema dovoljno udžbeničke literature, studenti nisu dovoljno zastupljeni u naučno-istraživačkom radu, međunarodna saradnja studenata je veoma slaba. Također, fakultet nije voljan da finansira i stipendira svoje najbolje studente u inostranstvu kako bi na taj način dobili sopstveni kadar. A nije baš da fakultet nema para, kažu studenti povjerenici. Samo se od školarina godišnje zaradi oko 1 milion eura, pa se pitaju gdje idu te pare, jer studenti uče i rade u veoma lošim uslovima. Na fakultetu ne postoji lift za osobe sa invaliditetom, nemamo multimedijalne učionice, ovdje postoje odsjeci za strane jezike, kojima je to neophodno. Na 2.500 studenta imamo samo 12 računa u računarskoj sali. Naš fakultet više izgleda kao kazneno-popravni dom nego kao visokoobrazovna institucija. Iz prostog razloga što se u njega uopšte ne ulaže. Odgovor na ne tako mali spisak kritika pokušali smo dobiti od dekana Blagoja Cerovića, koji danas nije mogao pred kamere, ali nam je obećao da ćemo o svemu razgovarati naredne sedmice, ako treba i u prisustvu studenata. Studenti s druge strane kažu da su već pokušavali o svemu razgovarati s upravom, ali bez uspjeha. Oni se gotovo prave nenadležni za probleme našem fakultetu, za to krive univerzitet, jer kažu da postoje razne komisije koje se bave problemima studiranja na ovom fakultetu. Od njih se čuje osnovna globalna priča da stanje je dobro, ali može biti bolje. Mi smo tu da izlazimo susret studentima, ali rezultati praktični ne vide se, može se slobodno reći. Batrčević i Radović kažu i da se broj studenata godinama samo smanjuje, pa se plaše da bi se na kraju pojedini odsjeci zbog nekonkurentnosti mogli i ugasiti.